Konstitutivna sjednica Skupštine grada Novog Pazara održana je danas. Formirana je skupštinska većina koju čine odbornici liste Evropski Novi Pazar, Rasim Ljajić i lista Aleksandar Vučić, Ivica Dačić za našu decu. Nakon verifikacije mandata za predsjednicu Skupštine imenovana je Anela Šemsović iz Sandžačke demokratske partije. Njen zamjenik biće Albin Šabotić, odbornik SDP-a. Odbornici Skupštine grada su na konstitutivnoj sednici za predsjednika Skupštine izabrali doktorku Anelu Šemsović iz Sandžačke demokratske partije, a za njenog zamjenika imenovan je Albin Šabotić iz iste partije. Anela Šemsović je lekar i radi kao profesor anatomije i fiziologije u Srednjoj medicinskoj školi Dva heroja. Završila je Medicinski fakultet Univerziteta u Prištini kao i doktorske studije na Farmaceutsko-zdravstvenom fakultetu u Travniku. Novopostavljena predsjednica Skupštine grada Anela Šemsović je zahvalila svima koji su podržali njenu kandidaturu, te izrazila očekivanje da će gradski parlament u naredne 4 godine raditi konstruktivno i poručila da će biti predsjednica svih građana. Danas je na konstitutivnoj sednici u Novom Pazaru zapravo uspostavljena zakonodavna vlast ovog grada. Ja sam imenovana za predsjednicu Skupštine grada Novog Pazara i smatram da je to jako odgovorna funkcija za mene, ali jako važna za sve građane. U krajnjoj liniji sretna sam što sam dobila mogućnost da učestvujem u kreiranju budućnosti ovog grada. Novi Pazar je ipak univerzitetski centar, jedna neponovljiva turistička destinacija, ali pre svega grad mladih. Predstavljati sa bilo kog nivoa vlasti jedan takav grad je zaista velika počast, ali i velika odgovornost. Nadam se da ću svoje obaveze odraditi onako kako će svi građani biti zadovoljni, a u ostalom ja i jesam predsjednica Skupštine svih građana Novog Pazara. Ne bih da pobrajam razlike i različitosti koje postoje u ovom gradu, jer se one samim pobrajanjem zapravo ističu u prvi plan. Ja ću samo kazati da je ovaj termin predsjednica svih građana Novog Pazara apsolutan, bez izuzetka. Za izbor predsjednice Skupštine i njenog zamjenika glasalo je 26 odbornika. I Sandžačke demokratske partije su nakon sednice rekli da će u narednom periodu raditi na poboljšanju kvaliteta života svih građana, te da ovoj vlasti predstoje veliki poslovi. Odbornici većine poručili su da će svojim radom opravdati veliku podršku građana koju su dobili na posljednjim lokalnim izborima. Imali smo u početku jako disonantne tonove, nešto što i ne priliči jednoj skupštini. Međutim, mi smo u svakom trenutku bili spremni da istrpimo sve i da praktično privedemo uspešno ovu skupštinu. Čak smo i povukli određene tačke na sugestiju opozicije, želeći da im pokažemo da smo za jedan legitimitet i za zaista transparentan rad same skupštine. Mislim da je brzo uspostavljanje organa vlasti izuzetno bitno, obzirom da očekujemo jedno teško vrijeme i dalje se nismo izborili sa ovom pošašću korone, da očekujemo i jedan ekonomski problematičan period i udar jedne ekonomske krize i da je za sve građane zaista najbitnije da što prije formiramo vlast, organe vlasti i da praktično uđemo u rešavanje svakodnevnih problema. Zbog toga smo zaista istrpeli, da kažem, zaista nešto što nije priličilo Skupštini i bit ćemo uvijek spremni, jer to doživljavamo kao borbu za jedinstvo svih građana Sandžaka i čak jedinstvo Bošnjaka. Upravo borba za rešavanje svakodnevnih problema građana, upravo postojanje jednog kvalitetnog razgovora je nešto na čemu mi insistiramo, bez obeležavanja i stigmatizacije drugog kao neprijatelja, kao poslušnika. To je rad na jedinstvu u pravom smislu riječi i to je nešto na čemu će Sandžačka demokratska partija insistirati. Mandati su verifikovani 21 odborniku sa liste za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, koja u lokalnom parlamentu čini većinu. Za 11 odbornika sa liste akademik Muamer Zukolić, Stranka pravde i pomirenja. Za 9 odbornika Stranke demokratske akcije i 6 odbornika sa liste Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu. Za sekretara Skupštine imenovan je Ahmedin Binjoš, a za zamjenika sekretara Dimitrije Veselinović. Usvojen je izveštaj Gradske izborne komisije o rezultatima lokalnih izbora u Novom Pazaru. Rad konstitutivne sednice Skupštine grada pratili su i predstavnici kancelarije OEPS-a u Novom Pazaru. Sednica je počela učenje fatihe i minutom ćutanja, čime je odata počast preminulima od posljedica koronavirusa.